Još uvijek ne znamo tačan broj povređenih u nesreći koja se dogodila na železničkoj stanici, ali je u ovom trenutku izuzetno značajno da se odazovu davaoci krvi, poručili su u hitnom apelu iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine, nakon što se danas oko podne na putnike i prolaznike srušila masivna nadstrešnica sa staklenom terasom sa prednjeg dela zgrade železničke stanice u Novom Sadu. U Zavodu su smanjene trenutne rezerve krvi nula i A krvne grupe, a krv mogu da daju sve zdrave osobe od 18 do 65 godina ukoliko zadovolje medicinske uslove i kriterijume nakon laboratorijskog i lekarskog pregleda koji se obavlja u sklopu davanja krvi. Svako ko se dobro osjeća i smatra da je zdrav može biti potencijalni davalac krvi, navode iz zavoda koji je otvoren radnim danima od 7 do 19 i prve subote u mjesecu od 8 do 12 časova. Odmah nakon nesreće na lice mjesta izašao je veliki broj lekarskih ekipa hitne pomoći, vatrogasaca i policije, koja je zatvorila potkovicu i preusmerila saobraćaj. Polasci autobusa javnog gradskog saobraćajnog preduzeća sa potkovice izmešteni su na stajališta na širem potezu oko ove lokacije, a promjene u polasku vozova objavio je i Srbija Voz. Na mjesto nesreće došli su i gradonačelnik Novog Sada Milan Đurić i ministar policije Ivica Dačić. Gradonačelnik je izrazio, kako je naveo, ogromno žaljenje što se ova tragedija dogodila u Novom Sadu, da su gradske službe u punom kapacitetu stavljene na raspolaganje nadležnim državnim službama, te da je u ovom trenutku sva njihova pažnja usmerena na pružanje pomoći svima koji su pogođeni ovom nesrećom.